u rukama Kočija Šančilića i Peđe. Ulazi Marko Bukvaz iz Antonić. Sretno vam bilo, idu pobjede. Crno Lukić, osnivaču Štraparijade. Čovjek koji nas je zadužio sviju, napravio jedinstveno takmičenje, sada popularno u ovom dijelu Balkana i Evrope. Makedonija, Hrvatska, Srbija i Bosna imaju jedinstveni stil, sistem takmičenja u kome se vozi trupac ili klada. Ostali u Europi kače sanke sa betonskim blokovima. Jak se? Sigurno. Jak se? Jak se? Jak se? Imamo i ekskluzivni podatak. Šest hiljada ulaznica je prodano danas u Derventi. Aplauz! Derventa je najjača Štraparijada regiona, dajte još jedan! Jak se! Odrazujete! Štraparijada! Goli Duce, a goli! Nije, mač je bez očaje, ništa. Gotovo je, završena je Štraparijada u Derventi, želimo vam laku i ugodnu noć, uživajte uz Maro i Lole, Sinišu Bodirožu, Dajanu, Vuković, ovdje nema promjena, prvo mjesto i drugo Gas Petrol i Drvodex, treći je Ducelja,